Otca I Syna I Svetoga Duha. Evo velikog i radosnog praznika blagovesti, draga braće i sestre. Evo praznika koji je početak našeg spasenja i početak obnove sve tvari. Kada je prošlo 11 godina od služenja Bogu od strane Presvete Bogorodice u hramu Jerusalimskom, to jest kada je ona stupila u svoju 15. godinu života, dođe vreme da ona po zakonu napusti hram i nije bilo moguće da ona i dalje živi u hramu Jerusalimskom. Prvo sveštenik i ostali sveštenici pristupiše Presvetoj Bogorodici koja je živjela u svjetinji na svjetinjama tu u hramu Jerusalimskom i obavestiše je da ne može više da ostane, nego mora da se obruči nekom čoveku i da dalje svoj život nastavi van hrama Bogogodno. Onda Presveta reče njima: ja sam se savjetovala Bogu da ću svoje devičanstvo sačuvati do kraja života i živjeti bez muža. Ja sam se posvetila Bogu. Obećanje dato Bogu ne može da se prestupi. Ja ga moram izvršiti. Onda oni se naljuše u nevolji i razmisliše i naljuše Bogu mudro rješenje da se ona preda na čuvanje njenom starom srodniku, svetom i pobožnom čoveku, starcu Josifu. I tako i učiniše. Ona nadalje svoj život nastavi u domu Josifovom i on bi čuvar njene devstvenosti, njen hranitelj, njen zaštitnik u toku života. I tu, u domu Josifovom, Presveta Bogorodica nastavi svoj život u postu i molitvi, bogorazmišljenju, čitanju Svetoga pisma i radu. Malo je pričala, kažu sveti oci, samo kada je neophodno. Razgovarala uglavnom sa kćerima Josifovim iz njegovog prvoga braka, kada je bilo neophodno. Ona njena riječ veše dugo mudra, nazidavajuća, korisna za dušu. Nije se interesovala za svetske stvari i događaje. Njen um bio sav u Bogu. Ona, kao drugi hjerovim, složila Bogu u vatrenoj molitvi, braće i sestre. Eto, ovog je svima nama danas i svakda. Kakav treba da bude život naš? Da se uopšte ne interesujemo za svetske stvari, dakle da živimo kao gosti na zemlji, jer zaista mi smo prolaznici, mi smo gosti na zemlji, neka um naš svakda bude na nebu. Odakle spasitelja očekujemo, kao što kaže apostol. Ako se bavimo svjetskim stvarima, neka to bude kao prolazna stvar, nešto što nam je bitno za održavanje telesnog života, dakle kao putnici na stanici koji se mnogo ne opterećuju i ne bave poslovima tu na stanici, nego čekaju da voz krene, razmišljajući o domu svome, o deci svoje, ženi svojoj, ih tamo čekaju o svom konačnom cilju i da tamo produže svoj život. Dakle, mi smo prolaznici na zemlji i sam naš život treba da bude u Bogu, a ne da budemo pristrasni, vezani za zemaljske stvari, kao da one nikada neće proći. Eto, to je savjet Presvete Bogorodice. Savjet dat životom je, koji je viši od svake reči.
Rekli smo da je prevesta Bogorodica u domu Josipom čitala sveto pismo. Kažu sveti oci, jednom prilikom, kada je čitala svetog proroka Isaiju, i tamo zapisane reči njegove, evo, devojka će začeti, rodit će sina, on će se nazvati Emanuel, znači s nama Bog, dakle, spasitelja sveta. Ona pomisli kako je blažena ova djevica. I znajući da su ispunile Danilove sedmine, znajući obećanje Božje, će Bog poslati spasitelja sveta, obećanje dato Adamu i svim prorocima, i pravednim ljudima, ona je očekivala Mesiju i znala je da će, da se ta djevojka već rodila i došla u svet, jer se sve to ispunilo. Pomislila je u smirenju svom, o, kako bih ja volela da budem samo sluškinja toj svetoj djevici. I tako dok se ona bavila tim svetim mislima, postanju mi arhangel gospodin Gavrilo. I on je pozdravio, neobičnim pozdravom. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. A ona se uplaši, zapita se, kakav bio pozdrav bio? Koji je ovaj svetonosni čovjek s ovakvim pozdravom? A onda je, arhangel umiruje, ne boji se, blagodatna, jer si našla milost u Boga. I evo, začećeš, rodit ćeš sina i on će se nazvati sin Višnjega. I daće mu Gospod Bog presto oca njegovog Davida. I vladat će nad domom Jakovljevim vavek. I njegovom carstvu neće biti kraja. A i ona se zbuni, upita, a kako će to biti kad ja ne dam za muža? Kako će to biti kad sam ja Bogu obećala devstvenost u kraju života svoga? A onda i arhangel kaže, Duh Sveti, doći će na tebe i sila Višnjega osenit će. I ono što će se roditi, bit će sveto i nazvaće se Sin Božji. A da ne sumnjaš, evo imaš i primjer očigledan svoje stare srodnici ili savete. Eto ona starica, znači nerotkinja, zače. Evo već 6 mjeseci prođe njene trudnoće. Ima i taj primjer na umu, jer je Bogu sve moguće što kaže. Dakle, njegova riječ je sve moguća. Jasno mi je prestoje pogledati onda sve i šta odgovori, prepuna vere i ljubavi prema Gospodu svome. Evo, sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči Tvojoj. Evo svetog poslušanja, neka mi bude po reči Tvojoj. Dakle, zaista ja verujem da je reč sve moguća, da je reč Božja sve moguća. Neka mi bude po reči Tvojoj. Dakle, poverovala, imala veru, ljubav prema Gospodu i u tom trenutku, zbog vere njene, začne se Gospod Bog utrobi njenu. To je početak, braći i sestre, našeg spasenja. Početak obnove sve tvari. To ovaj sveti praznik donosi. Tu blagovest da Bog dolazi u svet, da se useljuje utrobu presvete Bogorodice, prečiste vladičice naše, ona koja je častna hirovnina i neuporedivo slavnija na Serafima. Evo, braće i sestre, velike tajne, evo, kao što rekao smo početka našeg spasenja, presveta Bogorodica je rodila Boga, spasitelja svijeta. A zašto je Bog došao na zemlju? Da bi čovjek postao Bog. Da bi osnovao crkvu svoju.
i u njoj ostavio sve te tajne, sve te vrline, da se kroz njih sjedinjemo sa Bogom, da postanemo Bogu i po blagodati, da uđemo u život večni. Eto zbog toga, Bog postaje čovjek. Eto, braći i sestre, to je tajna ovog današnjeg praznika. A mi imamo veru kao presveta Bogorodica. Uvijek govorimo, evo, sluge gospodnjeg, evo slušanje gospodnje, neka mi bude po reči tvoje gospode. Ako treba da bolujem od bilo koje bolesti, bilo kada, nek je blagosloveno. Neka mi bude po reči tvoje svome kroz tu bolest očisti od svih grehova i uvedi u carstvo svoje. Ako treba da budem u tamnici, čitav život zbog tebe, neki je blagosloven. To je volja tvoja, samo me kroz to tamničenje uvedi u carstvo svoje očišćenog od svih grehova mojih, kojih je bezbroj kao pesak morski. Ako treba da čitav svoj život provedem u siromaštvu, da nemam ni hleba, ni vode potrebnoj meri, neka je blagosloveno, neka mi bude po reči tvoje. Ako treba da postradam za tebe, da budem raspet na krstu, da gorim u plamenu zbog pravne tvoje istine tvoje, zbog vere pravoslavne, neka je blagosloveno. Evo sluge tvoga, sa me kroz to stradanje, očisti od grehova mojih i uvedi u carstvo svoje. I to. To nam reči Presvete Bogorodice, moj brat, braći i sestre, poručuje. Dakle, svakda budimo spremni da blagodarno pretrpimo sve što Bog dopusti radi našega spasenja. Evo, braći i sestre, mi se nalazimo u petoj nedelji Velikog posta, čekuju nas veliki praznici. Lazareva subota cveti. Stradanje gospodnje, velika strasna sedmica. Pitam se, da li će hrišćani biti danas sa Bogom? Da li će u nedelju na cveti hrišćani dočekati gospoda svoga sa gračicama vere i ljubavi i uzviknuti osana blagoslovenja koji dolazi ime gospodnje. Da li će u našim hramovima biti hrišćana? Đavo je sve uradio da toga ne bude. Preko slugu svojih, preko policijskog časa, kada ne mogu da mrdnu iz domova svojih, da ne bi ušli u hramove i pozdravili gospoda na cvetu. Učinio je se hrišćani uplašen. Učinit će da ne budu sa gospodom kada on strada, ne budu sa gospodom na veliki petak kada će biti raspet na krstu. Da hramovi budu prazni, da gospod postane sam. Kao što je bilo i na Golgoti. Mali broj ljudi, nejake žene vjerenosnice, majke njegova presveta u pred svih, svi ti vam bogoslov, svi se razbežali od straha, napustili gospoda. Gospod, okruženje su malo broja ljudi, ali ljudi, anđeli, sveti bili svi tu. Cijelo nebo bilo tu. Normalno, oni se nikoga ne plaše. A strašljivi ljudi pobegli. Pobegli i sveti apostoli. Uplašili se. Uplašili se da ih crkvene starešine, ljudi, ne pobiju. Kao što se danas mnogi uplašili
da ne budu zatvoreni ako ih uhvate da se kreću od toga što idu u crkvu i da moraju da idu u tamnicu. Ah, prošim se, bit ću u tamnicu, a ti, Gospode, vidi, snalazi se, ja se bojim, ne varam. Nisu takvi bile svete mirenosice i presne Bogorodica. Pa jasno je kako majka da napusti sina ka straga. On je svugde sa njim. I žene prepune ljubavi, mirenosice i apostol ljubavi. Si ti imam oblosno sa njim tu na Bogorodici. Takvi da budemo. Takvi da budemo. Sa Gospodom svaga. I na Bogorodici. On ponovo strada. Evo sad će se rati na veliki petak. Sve se ponavlja, sve isto. Braću i sestre, apsolutno sve isto. Slika ista kao ono vreme stradnje Gospoda. Da vidimo ko će biti sa Gospodom, a ko će se razbežati zbog toga što je predsjednik naložio policijski čas. Radi čega? Radi zdravlja telesnoga. A mi imamo Gospoda svoga. U njegovoj ruci i naše telo i naša duša. A kad dođemo u hram, mi mu se molimo Gospode, podali zdravlje duši i tela, prinosimo Gospodu žrtvu kao što je ova današnja, za spasenje duše i tela, zdravlje duši i tela i za večni život naš. A Gospod nije nepravedan da nam umjesto takve njemu ugodne molbe da virus. Pa kad mi zli budući, umemo djeci svoje dati darove dobre, pa kad nam traže hleb, da im ne damo kamen, i ribu kad nam traže, da im ne damo zmiju, da će Gospod nama, koji dolazimo u hramove ovdje, i molimo za sve te vrline, zdravlje duši tela, dati virus, nemoguće je. Oni koji to ne veruju, neka ne veruju, to je njihova stvar, a mi nećemo da učestvujemo u njihovom neverju ili maloverju. Ostanite, braćo i sestra, ako sumnjate u to, ako sumnjate u Gospode naše greči njegove, ostanite kod kuće, morate se kako znate, a mi koji verujemo u to, mi ćemo doći i mi ćemo se Bogu moliti. Mi to verujemo, čvrsto verujemo i zbog te vere nas Gospod štiti od svih virusa, od svih bolesti. Zakrivljuje blagodaću svojom, kao decu svoju milu, kao što kokoš zakrivljuje krilima svoje, piliće svoje. Čuva svake bolesti, svakoga virusa. Tako, braću i sestre, da dolazimo dakle u hramove, da se Bogu molimo. Ne bojeće se nikakvih prijatelja. Reći će nam, zatvorit ćemo vas. Otići ćete na sajam, dok što ste prekršili zakone države, uredbe države, savjete države, a šta ćemo im reći? Vodite gdje hoćete. U tamnicu, u tamnicu. Na saja, na saja. Evo nas, sve nas povedite na saja. I mi ćemo tamo da budemo, do Krista naša. I tamo ćemo se moliti. I kad dođe Vaskrs, na sajmu ćemo klicati Hristos Voskrese. I Gospod će biti sa nama, opet nam ništa ne možete. I u tamnici ćemo klicati Hristos Voskrese. I opet nam ništa ne možete. No, da oni imaju pravu ljubav prema nama. Da se oni zaista boje sa naše telesno zdravlje, kao što plače predsjednik i ministarka krokodilske suze. Oni bi organizovali, ako ništa drugo, ono što su za imigrante organizovali. Oni su evo kolektivni smešta, ima nekoliko hiljada migranata. Svi zajedno, više od dvoje, više od dvoje, više od dvoje, više od 50, više od stotinu, više od 150. I tamo imaju sve, imaju zaštitu vojske, imaju hranu, imaju sve. Oni, dakle, nisu opasnosti. Da li su oni marsovci, šta su oni? Ma nisu podložni virusima. Evo, mi ih molimo, evo ja molim predsjednika sada, dajte jedan takav
interna za nas hrišćane. Bilo gde. Evo predlažem manastir Svetog Justina. A ne morate ovdje, možete i na sajam. Tamo nas zatvorite, vojsku postavite, svu vojsku ovoga sveta da nas čuva. Da neko ne napusti karantin. Da ne zarazi druge. I tu nam dajte samo jedan sto. Dozvolite da služimo svetu liturgiju. I da tu budemo u karantinu dve nedelje, pošto smo, kako kažu, dve nedelje sigurni, jer inkubacija virusa je dve nedelje. I tu nas držite u zatvorništvu. Nemojte da nas pustite nigde i dve, i tri, i pet nedelja, da se mi Bogu molimo tu, da druge ne zarazimo. A kad prođe period inkubacije, kad se mi Bogu pomolimo, kada budemo sa Gospodom i u stradni veliki petak, i oslužimo službe velike subote i vaskrs, čitavu svetu sedmicu, još dokle god hoćete, držite nas, nama nije teško, onda nas pustite, pošto proverite da nam je telesno zdravlje sasvim dobro i da nikoga ne ugrožavamo. Eto, predsjedniče, da li je razuman ovaj moj predlog? Ja mislim da jeste. Ako imaš ljubavi prema nama, onda nam to učini. U karantinu, dakle, da Bogu služimo, nikoga da ne ugrozimo. Samo da se Bogu molimo. Ne treba ni hrane. Mi ćemo podneti sve. Samo da Bogu službu učinimo. Ja mislim da je to razumno. Nikoga nećemo ugroziti. Zdravi ćemo ići i sajma. I vi nam dopustili da se Bogu molimo. Mi ćemo biti blagodarni. Nikada vam to nećemo zaboraviti. I Gospod će vas blagosloviti, i vas, i vašu porodicu, i sve druge vaše. Eto. Dakle, volite da budemo zdravi, to nam učinite, to nije teško. I mi ćemo biti sa Gospodom svojim, proslaviti sve praznike predstojeće, ponovo zdravi nastaviti svoj život, nikoga ne ugrožavajući. No, ako vi, pored ove molbe, zaključate naše crkve, onda ste vi novi Pilat. Onda, one crkvene starešine, koji svojim blagoslovima zatvoriše crkve, onda su oni prvosveštenici jevrejski, onda su oni jezdeljice Gospoda Isusa Hrista. Onda se svi, vi neprijatelji Boži, i da vam nisam Boži. Otićete iz tela i čeka vas sud Boži, on će proći. Proći vaš život, neka poživite i stotinu godina, ali doćete na sud Boži. A teško je pasti u ruke Boga živoga. Evo oni koji su raspili Gospoda Isusa Hrista, koga vi sad raspinjete sa otvaranjem crkava Božije za Vaskrs i prvosveštenici, episkopi današnji, lažni pastiri crkveni. Dakle, svi ćete vi primiti sud svoj u svoje vreme. Gde su svi neprijatelji Božji danas? U padu, braćo i sestra. Muče se. A gde su žene mironosice, hrabre i sveti vam bogoslov gdje bio sa Gospodom, vreme stradanja i apostoli, svi sveti koji su posle sa Gospodom bili i mučenički postradali skoro svi. Gdje su oni? Oni su, braći i sestre, u raju, raduju se sa anđelima i primjer su svima nama. Da se ne bojimo. Eto, ja rekao što sam imao. Da vidimo što će biti. A mi, braći i sestre, još jedno poručujem, budimo kao žene mironosnice i pre svih kao Majka Božja, da budemo sa Gospodom i njegovim stradanjima, da bi nas Vaskrsni Gospod blagoslovio, da ne izdamo Gospoda Isusa Hrista. Nemojmo se plašiti. Ljubav izgoni strah napolje. Mojmo ljubav prema Gospodu. Gospod će nas blagosloviti. Neka bi Gospod molitvama svoje prečaste matere. Svi ti žena mironosica, svi ti slavnice, apostolke.
i svih svetih, dao svima nama snage duhovne, da izdržimo sve progone za Gospoda Isusa Hrista, da ga nikad ne izdamo, ako treba, i da stradamo za njega, da prolijemo krv svoju, da tako očišćeni, osvećeni, uđemo u radost vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista, spasitelja našeg, kome sa Otcem i Duhom Svetim, neka je i od nas svaka slava, čast i poklonjenja. Svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Gospod vas, da vas blagoslovi. Svako dobro. Amin. Amen.